أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. U ovom kuranskom ajetu Allah dželešanuhu nam kazuje kako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem najbolji, odnosno divan uzor u svemu nama sljedbenicima Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa i u odnosu prema djeci. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svojim pedagoškim smjernicama te praktičnim djelovanjem je želio da shvatimo sljedeći. Budućnost je na mladima, odnosno djeca i mladi su resurs u koji treba ulagati i to je resurs koji što više ulažemo u njega u to doba, bit ćemo poslije više i nagrađeni. Čak je to resurs koji ima i dugoročne, da kažemo, benefite. Pa i po hadisu, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je resurs koji nam donosi neizmjerne blagodati i koristi i nakon što preselimo sa ovog svijeta. Kako drugačije razumjeti poslanikov hadis u kome on kaže sallallahu alejhi ve sellem: "Iza matel insanu in qata amaluhu illa min thalathin." Kada umre insan, prestaju mu teći dobra djela osim u tri slučaja. A jedan od ta tri slučaja je veledun salihun jed'u leh. Dobro, čestito, odgojeno dijete u duhu Islama koje kada mu roditelj preseli, sjeća se svoga roditelja dovom. I zaista, poštovani gledaoci, zar nema većeg bogatstva od hajirli odgojenog djeteta? Pretpostavimo da nam je Allah dželešanuhu dao bogatstva ovog svijeta. Hoćemo li biti sretni ukoliko je naše dijete, ne dao Bog, ogrijezlo u porocima, ogrijezlo u drogi, alkoholu, kocki i tako dalje. Nema sreće, nema materijalne dobiti koja može nadoknaditi tu sreću. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio kroz svoje pedagoške smjernice i praktično djelovanje i ovo da shvatimo. Milost Božju zarađujemo tako što je pokazujemo prema svojim evladima. Zapravo, evladi i naš odnos prema njima su u stvari izvor Božje milosti. Prenosi se od Enesa ibn Malika sljedeći događaj. Aiši radi Allahu anha je došla u zijaret jedna majka i povela je sa sobom dvoje djeci. Kada su sjedili kod Aiše, Aiša kao dobar domaćin htjela je da ugosti tu majku i njenu djecu i imala je tri hurme. Dala je te hurme majci, odnosno jednu hurmu djetetu, jednom, drugu, drugom i toj majci hurmu. Pratila je Aiša šta se dešava. Djeca kao djeca pohrlili su da pojedu tu hurmu i kada su pojeli tu hurmu, onda su uputili pogled prema svojoj majci. A majka kao majka, onu hurmu koju je dobila od Aiše nije je pojela, nego je pretpostavila šta će se desiti. Sačekala je da vidi kako će odreagovati njena djeca i kada je dobila taj pogled, zapravo je to bio poziv da i onu svoju hurmu popolovi i da podijeli sa svojom djecom. Zapravo majka ništa nije ni pojela. Kada je otišla ta majka sa svojom djecom, Aiša radi Allahu anha, ganuta, dirnuta tim prizorom, podijeli to sa svojim mužem, poslanikom sallallahu alaihi ve sellem. Onda joj je poslanik kazao: "O Aiša, njenom milošću prema svojim evladima ona je zadobila milost gospodara svjetova." U drugoj opet predaji stoji kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poljubio jednoga svoga unuka, a jedan od ashaba koji je priznao da ima desetero djece kazao je poslaniku, dakle dirnut tim poslanikovim činom, kako on svoju djecu ne ljubi. A onda mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Men la yerham la yurham." Onaj ko ne ukaže drugima milost, ta milost neće biti ukazana ni njemu. Svojim pedagoškim smjernicama i praktičnim djelovanjem Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je htio i ovo da shvatimo. Kada ulažemo u čovjeka, najvažnije je da ulažemo upravo u periodu kada je on dijete, jer kako kažu naši stari, prut se savija dok je mlad, a poslije sve će biti teže.
Zbog toga imamo i praktične primjere u poslanikovoj praksi. Jedan od tih primjera je slučaj u kome on se obraća Abdullahu ibn Abbasu riječima ja gulam, o dječače, što će nam kazati da je Abdullah bio baš veliko dijete, zapravo dakle mali dječak koji šta može da razumije od tih riječi koje mu poslanik upućuje. Ali mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazao veliko poštovanje i dobar mu savjet dao. Savjet koji čini čovjeka kroz život neovisnim. To je zapravo savjet koji mi stariji ne možemo da razumijemo na pravi način, ali Abdullah dobio tu priliku. Pa mu kaže poslanik ihfazillahe yahfazke, ihfazillahe tajidhu tujahake. Čuvaj Allaha, Allah će tebe čuvati. Čuvaj Allaha i uvijek ćeš ga naći u svojoj zaštiti. Ako pitaš, pitaj Allaha. Ako tražiš pomoć, traži od Allaha. I znaj da svi kada bi se na ovom svijetu sastali da ti učini kakvo dobro, neće učiniti osim ono što je Allah odredio, a tako i zlo. Neće učiniti osim ono što je Allah Dželešanuhu odredio. Abdullah ibn Abbas je bio dječak koji je evo zadobio pažnju naših poslanika. U jednoj opet predaji poslanik kaže edibu evladekum ala thalathi hisalin. Svoju djecu odgajajte i neka temelj tog odgoja budu sljedeće vrline. Prva, ljubav prema poslaniku, ljubav prema poslanikovoj porodici i učenje Kur'ana. Jer hafizi Kur'ana će biti na sudnjem danu u skupini koja će biti počašćena hladom kada drugog hlada neće biti. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam želi ukazati da radimo sa djecom dok su mladi, jer je tada najplodonosnija pedagogija koju možemo da im ponudimo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz svoje pedagoške smjernice i praktično djelovanje htio da i ovo shvatimo. Ništa nije važnije od djeteta. I na listi prioriteta, ako bi se dakle trebao odrediti, uvijek je davao prednost mlađoj populaciji. To nam i kazuju sljedeće situacije. Jedne prilike sjedio je u društvu ashaba i kao što je običaj, kada se poslanik napije nečega, vode ili nekakvog soka, onda bi išao na desnu stranu i nudio one koji sjede sa desne strane. Te prilike je sjedio neki dječak, mladić, na njegove desne strane, a odmah do njeg je sjedio Ebu Bekr. Poslanik je išao po rezonu, Ebu Bekr, ipak je on, njegov prijatelj, vjerni pratilac, pa i starija osoba. Naravno, nije htio preskočiti ovog dječaka mladića pa ponuditi Ebu Bekra, nego je tražio izun od ovog djeteta. Bi li mi dozvolio da prvo počastim Ebu Bekra? Ovaj mladić je odbio ovu ponudu. Rekao je poslaniku, ja ne dajem prednost ni Ebu Bekru, niti bilo kome drugom u odnosu na tebe, poslaniće. Ja hoću biti taj prvi koji pije poslije tebe. Za očekivati je bilo da poslanik, kao što mi rezonujemo, ispoštuje stariju osobu. Mlađoj osobi da mjesto gdje pripada. Naravno, to nije bio slučaj. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je ispoštovao ovog mladića i ponudio mu to da popije. A ni Ebu Bekr se na to nije usprotivio. Poznati su događaji, slučajevi unuke umame i njegovih unuka Hasana i Huseina. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je toj djeci davao prednost čak i kada je u namazu. Pripovijeda se da kada bi naišla njegova unuka, a on je u namazu, nije prijezao od toga i da je uzme u naručje. Pa kada ide na seždu da je ispusti, a nakon toga opet da je uzme. Tako nam je isto poznato da je znao odužiti seždu, biti duže na seždi zbog toga što se njegovi unuci igraju na njegovim leđima. Sve su to metode poslanikove pedagogije u kojima nam je pokazao da je veoma važno posvetiti pažnju djeci, odnosno njihovom odgoju u tom dobu. Postavlja se pitanje zašto je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ovo činio? Zašto je evo htio od nas da ovo ovako razumijemo? Odgovor možemo naći u uzvišenom Kur'anu. Allah dželešanuhu kaže estaizu billah el malu vel benune zinetul hajati dunja. I metak i evladi, djeca su ukrasi ovog svijeta. I on se upravo ponašao prema djeci kao da su oni ukrasi ovog svijeta.
I u drugom ajetu Allah Dželešanu kaže jehebu li me ješa u inathen, wa jehebu li me ješa u dhukur. Allah daruje kome hoće djevojčicu, a onome kome hoće dječaka. U ajetu je spomenuto da su djeca dar od Allaha Dželešanu. Ukrasi od Allaha i Božji dar su naša djeca. Stoga primijenimo ovu poslanikovu pedagogiju prema njima.